Osnovni preduslov za prijavljivanje je aktivan status registrovanog poljoprivrednog gazdinstva, pravo učešće imaju pravne i fizička lica kao i preduzetnici upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava. 10. aprila raspisani su konkursi za 5 podsticajnih mera, počev od veštačkog osemenjavanja krava, navodi pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu Marko Milojević. Veštačko osemenjavanje krava gde lokalna samouprava vrši povraćaj u iznosu od 70% maksimalno do 2000 dinara. Onda druga mera koja se odnosi na obnavljanje postojećih zasada voća ili podizanje novih zasada voća gde je ovaj povraćaj vršimo u iznosu od 40% maksimalno do 100.000 dinara, premija osiguranja usada plodova životinja i objekata gde je povraćaj 40% maksimalno do 40.000 dinara. Jedna od novina u ovoj godini je i subvencija namenjena za ostavljanje ženske teladi. Imali smo u prošloj godini, nažalost, blagi pad stočnog fonda, tako da probamo sa ovom merom da zaustavimo taj negativan trend. To je, znači, odnosi se 10.000 dinara, maksimalno 5 grla po gazdinstvu, gde ćemo refundirati, znači, 10.000 dinara za troškove veterinarskih usluga i troškove hrane. Iz dosadašnjeg iskustva nekako najveće interesovanje je za nabavku opreme i poljomehanizacije. Mera koja je u protivne 3 godine izazivala najveće interesovanje, mera koja je svake godine, negde već u julu ili avgustu potrošimo sve pare, ove godine je predviđeno još i veći procenat, znači 30, bilo je 30%, sada je 40% za nosioce poljoprivrednih gazdinstava, za nosioce mlađe od 40 godine je 50%, kao i za dame, a ako je u pitanju i ženska osoba i mlađa od 40 godina, onda je 60% povraćaj bez PDV-a. Milojević je još najavio i raspisivanje beskamatnih poljoprivrednih kredita, inače 6. ovogodišnje subvencije, već tokom narednog meseca. Konkursi su otvoreni do 15. novembra, odnosno utroška sredstava.